i Radića ekipu koja ruku na srce ne spada u red najboljih italijanskih timova i koja je u prvom kolu ovog takmičenja poražena od Glasgow Rangersa na svom terenu. Beograđani proteklih godinu i po dana, tako da praktično nije više u prvoj postavi Odita, pored njega Kufur, na drugoj strani je... Evo prilike, Mirosavljević čini... Mirosavljević, Zajić, Odita, evo prilike! I Marinković, a zamenit će ga Miloš Bosančić sa brojem 20. I bolje se snalazi u defanzivi i u duelima sa protivničkim fudbalerima. Filipini je omaleni fudbaler koji bi, čini se, nakon gore prolazio u fizičkim duelima s fudbalerima Partizana. Lazić, Rnić, evo prilike, 1:0! I 1:0 za Partizan, 70. minut, Mirosavljević. Evo gola, prvog pogotka Mirosavljevića u crno-belom dresu. Odlično je tamo Rnić vratio loptu u kazneni prostor. Pogledajmo, Lazić, Rnić, Mirosavljević i nagrađena je, čini se, igra Partizana. Dominacija u dosadašnjih. Lakše obraćati pažnju na njega. Radosavljević. Šansa, pokušava tamo Bosančić. Previše igrača, ali evo prilike. Kakav je ovo pro... U seriji Rangers, Livorno će biti slobodan.